Koliko je prikupljeno jedinica krvi u prethodnoj godini u svim akcijama koje su održane u Crvenom krstu Aranđelovac? Pitamo sekretara Crvenog krsta Aranđelovac Marinu Urošević. Pa evo, rezultati govore i mogu da kažem da su Aranđelovčani izuzetno humani ljudi, a rezultati govore o tome. Ukupno je izvedeno 26 akcija dobrovoljnog davanja krvi, od toga 24 akcije ovde u prostorijama Crvenog krsta i za opštine i dve akcije su izvedene za učenike u srednjim školama. Podaci su da je 1617 jedinica ukupno za našu opštinu, 290 jedinica su naši sugrađani dali na strani, a 1327 jedinica krvi je u akcijama koje je organizovao Crveni krst Aranđelovac u partnerstvu sa Transfuzijom kliničkog centra Kragujevac. Ako gledamo prosek koliko je došlo i koliko je dalo, izlazi da je 60 dobrovoljnih davalaca krvi prosečno došlo na akciju, a 54 da je dalo krv. Kada se to stavi, taj broj ukupno prikupljenih jedinica krvi u odnosu na broj stanovnika, procenat za našu opštinu je 3,88 i to nas stavlja ovako na visoko mesto po broju prikupljenih jedinica u Srbiji. Od preko 160 organizacija Crvenog krsta koje imaju podatke za akcije, mi smo negde na 26. mestu po uspešnosti u ovoj oblasti. Mogu da kažem da smo veoma zadovoljni sa saradnjom i sa Transfuzijom kliničkog centra Kragujevaca, a i lokalna samouprava finansijski podržava ovaj naš program u iznosu od skoro pola miliona dinara na godišnjem nivou. Od toga se novac troši i na organizovanje akcija dobrovoljnog davanja, a i na uručenje priznanja za višestruke dobrovoljne davaoce krvi, i to obično radimo 14. juna, kada je Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Prošle godine smo ukupno uručili 27 priznanja za višestruke davaoce krvi i samo je skoro 200.000 dinara za kupovinu poklona i za organizovanje ručka za dobrovoljne davaoce krvi. Osim toga, za novogodišnje i božićne praznike kao poklon bude i majica i kalendar, i davaoci su jako zahvalni. Ono što mogu takođe da se zahvalim i biblioteci Sveti Sava, Narodnoj biblioteci Sveti Sava, koja svake godine za dve akcije dobrovoljnog davanja krvi, svako ko je dao krvi ima poklon, besplatnu članarinu tokom godine. 14. juna kažem vam da smo uručili priznanja davaocima krvi, a takođe smo uručili priznanje za najhumaniju sredinu, i to je prošle godine primila kompanija Banja Komerc Bekament, jer je najveći broj dobrovoljnih davalaca krvi iz te firme dolazilo da se odazove na akcije. Organizovali smo tokom godine i konkurs Krv život znači. 10 osnovnih škola sa naše teritorije se odazvalo na konkurs. Konkurs je bio raspisan za likovne i literarne radove. Što se tiče likovnih radova, ukupno je učešće uzelo preko 800 učenika, a što se tiče literarnih radova, negde 350. I prošle godine devojčica Andreja Lazarević, učenica osnovne škole Milan Iličića, ona je četvrti razred, znači u toj kategoriji od prvog do četvrtog razreda, osvojila treće mesto na konkursu Crvenog krsta Srbije. Ono što posebno želim da istaknem, da nam volonteri daju značajnu pomoć prilikom svake akcije, i ukupno je volonterskih sati za celu prošlu godinu 880 sati je doprinos volontera samo programu dobrovoljnog davalaštva krvi. Takođe želim da se zahvalim i našim stalnim donatorima za akcije davanja krvi, to je MPI Pobeda i kompanija Knjaz Miloš, oni u svojim proizvodima daju doprinos, takođe Stanić kompaniji, zatim Vanilica i drugi.
koji su planovi za 2024. godinu? Znamo i propratili smo da je prva akcija prošla u rekordnom broju. Jeste, prva akcija u januaru je bilo preko 80 je dobrovoljnih davalaca krvi došlo da ponudi krv, a krv je dalo 73, znači negde 7-8 je odbijeno iz medicinskih razloga. Te akcije u zimskom periodu su nam i najbolje akcije, mnogo su bolje kada analiziramo podatke nego letnje, što je razumljivo kada su visoke temperature. Ljudi osjećaju možda neku slabost u organizmu, mada tada je i najmanje prikupljenih jedinica krvi jer su i godišnji odmori, učenici punoletni ne idu u školu i tako dalje. U planu nam je 1435 jedinica krvi za 2024. godinu i plan je uvećan 10% u odnosu na 2023. godinu. Mi naravno svake godine sve više i više jedinica krvi prikupljamo i trudit ćemo se i dalje. Ono što bih istakla kao problem da nam nismo zadovoljni sa akcijama davanja krvi u srednjim školama, to je od vremena korone kada smo jedno vreme nismo ni organizovali tamo akcije i nikako da vratimo na onaj nivo kao što je bilo pre, ali radit ćemo na tome. Veliku zahvalnost svima koji izdvoje svoje dragoceno vreme i daju krv. Planirana akcija u februaru? Pa evo, sledeća akcija u februaru je već 5. februara, ko želi i može neka dođe, obaveštenje će ići već i preko plakata u gradu, SMS poruke dobijaju dobrovoljni davaoci krvi, objavljujemo obaveštenje kada su akcije u mesecu i na Facebook, Instagram, stranici Crvenog krsta i mislim da je dobra obaveštenost.